Jedna od učesnica kampa bila je i Adriana Villagoš, svetska rekorderka u bacanju koplja u kategoriji mlađih i juniorki. U Subotici se zajedno sa svojom majkom, trenerom, priprema za novu sezonu, a u pripremnom periodu po prvi put je bacala i seniorsko koplje, te ostvarila dužinu od 57 metara, što je blizu granice za seniorsko evropsko prvenstvo. Ove godine sam bacila 68 i to mi je sad najbolji rezultat. Sad sam počela sa 600-gramskim kopijem, bacila sam 57 na prvom takmičenju, pa se nadam da to mogu malo popraviti i već čekam sljedeće godine evropsko. Adriana je jedna od 98 talentovanih i perspektivnih atletičara i 18 trenera koje je okupio kamp atletskih nada na tri lokacije, na Kopaoniku, Subotici i u Sremskoj Mitrovici. Meni je ovo za sad drugi kamp i jako mi je drago što ovo organizuje, jer je stvarno lep poklon od Saveza Srbije, što nam ovako imamo i lep stadion, imamo lepe uslove za pripreme i tako. Mladi atletičari uzrasta od 14 do 18 godina imali su priliku da zajedno treniraju i druže se pred početak atletske sezone. Naš savez se definitivno trudi da napravi što više prilika i što se tiče motivacije, definitivno da je ogromna motivacija za nastavak. I to ne pričam samo za sebe, pričam za sve moje drugare s kojima sam probao ovih divnih 7 dana i prosto nova motivacija je postignuta za dalja takmičenja. Kamp u Subotici okupio je 40 skakača, sprintera i preponaša koji su imali sve uslove za dobar rad, smeštaj, ishranu, obnovljen stadion. Cilj ovog kampa jeste prvenstveno da se razvija timski duh, da se razvija taj kolektiv, da podržimo jedni druge i da deci stavimo do znanja da neko vodi računa o njima, da mislimo na njih i da ulažemo u njih i da računamo na njih u budućnosti zato što su to naši biseri. Prvo takmičenje koje očekuje ove devojke i mladiće bit će u Kruševcu predstojećeg vikenda, gdje će biti organizovano prvenstvo države za starije juniorke i juniore.